Održavanje bezbjednosti građana, uvođenje novih uređaja za mjerenje brzine na putevima, podmlađivanje kadra i opremljenost samo su neki od prioriteta u radu službenika Policijske uprave Bijeljina. Ipak, dosadašnji rezultati mogu se ocijeniti kao zadovoljavajući, izjavio gostujući ovo nedjeljom izdanju emisije Panorama na programu Televizija Arena načelnik ove Policijske uprave Žarko Ćosić. Kako istakao, virus korona uticao i na rad policijskih organa, međutim, virus do sada nije ušao među policiju. Prvo smo morali izvršiti zaštitu svojih službenika, jer ako virus uđe u zgradu, onda je vrlo otežano raditi, znači od dezinfekcije zgrada do zaštitnih maski, do zaštitnih odjela za jedinice, za žandarmeriju, za one koji vrše ta privođenja. Morali smo ubrzanim tempom, normalno to je sve u saradnji sa Ministarstvom unutrašnjih poslova, ali sa kriznim štabom ovdje u Bijeljini. Istakao je da je kadar u značajnoj mjeri podmlađen, pa se na terenu mogu vidjeti mladi policajci, a za 3 do 4 godine doći će do potpune smjene generacija. On kaže da će oko 280 policijskih službenika od septembra biti raspoređeno na dužnost, a resorno ministarstvo je raspisalo konkurs za još 300 mladih policajaca. Sada imamo veliki broj mladih policajaca koji se ne libe, koji su dobro obučeni, pripremljeni, prošli obuku u Ministarstvu unutrašnjih poslova, u školi u Banja Luci, na akademiji, i ovdje obavljaju praksu, poslije prakse se raspoređuju ili u našu policijsku upravu ili na policijske uprave koje imaju manjka policijskih službenika. Mi smo dobro popunjeni sa mladim ljudima, znači vozila su dobra, uvijek bi trebalo još, ali ono što ministarstvo može da da, mi smo zadovoljni sa ovim što imamo, možemo da obavljamo kvalitetno svoje poslove i zadatke koji su pred nama. Istakao je da se svakodnevno radi na podizanju nivoa bezbjednosti građana. Uskoro će u Bijeljini biti postavljeni sistem video nadzora grada, a u oblasti bezbjednosti saobraćaja policija ima na raspolaganju 3 savremena radarska sistema i vozilo presretač. Ovim, ali i drugim izazovima sa kojima se policija danas suočava, opširnije gledajte u emisiji Panorama u nedjelju u 20 časova.